Pepeljare od 1200 maraka i kante za smeće od preko 1700 maraka građane Republike Srpske platili su prilikom izgradnja administrativnog centra vlade Republike Srpske, a takav način trošenja budžetskih sredstava svojstvene najkorumpiranijim zemljama svijeta gdje i sami spadamo. Ova izložba postavljena je u prostorijama Američkog kutka u Doboju, a posjetili su je mnogi građani kao i predstavnici lokalne vlasti. Iskreno nama u gradskoj upravi Doboje je drago da se izložba organizuje, da mogu građani da vide i ovu vrstu priče i sve ono što upozorava na nepravilnost i nezakontost je dobro došla, pogotovo kada je u pitanju pokušaj da i ovakvom izložbom skrene se pažnja na eventualne zloupotrebe zakonskih propisa, a pogotovo za dijela korupcije ili evo, dijela trošenja javnih sredstava koja su u, od strane građana izdvojena u budžete. Na ovaj način uništena je budućnost omladine koja sve većim dijelom napušta Republiku Srpsku i odlazi iz Republike Srpske. Pozivam vladu Republike Srpske i aktualnu političku vlast da najbolja rečenica je da idu u stečaj. Mali broj lokalnih zajednica pokazuje spremnost da podrži ovakav projekat, što govori o stepenu korupcije na svim nivoima, ali u dobu je situacija drugačija. Američki kutak doboj je veliki partner, veliki saradnik i praktično jedan dio kako ambasade, tako i dio gradske uprave. Jer svima je poznato da je jedini američki kutak u Bosni i Hercegovini koji je nastao kao plod direktni saradnji između grada doboja i američke ambasade u Sarajevu. Kao građan grada doboja došao sam da podržim današnju izložbu muze javnih nabavki jer nam je dosta da plaćamo pepeljari i kante po 1700 maraka dok su nam škole i bolnice na najnižem mogućem nivou u regionu. Ova izložba pokazatelje stanja koje je tokom godina postalo pravilo u zemlji iz koje mladi odlaze, jer su sredstva koje bi pomogla da ostanu i razviju svoju zemlju otišla u privatne džepove.